tijekom do polovine idućeg. Pitanje je koliko će natrati, ali vjerojatno će završiti tiskanjem možda 1000 milijardi ili možda čak i više nego što je tiskano prošle godine. Ministar kaže da se država ne može unaprijed 100% pripremiti, ali da vlada radi sve što je potrebno kako ta kriza ne bi bila doživljena kao nekakav veliki udarac i da smanjuje troškove upravo u tom smislu. Pa primijetio sam to i malo sam rekao da vlada radi, međutim koliko je to dovoljno to ćemo vidjeti. Mislim da bi se trebalo više poraditi, više na gospodarstvu, rasterećenju gospodarstva, pa se naše gospodarstvo previše opterećeno i fiskalno i parafiskalno. Imate parafiskalne namete koje niču. Kako se upravljanje državom spušta na niže razine, onda lokalni šerifi taškaju svoje gospodarstvo. To treba prestati. Mi moramo konačno znati koliki su nam fiskalni, koji su inače jako veliki, i koliki su parafiskalni nameti koji rastu po bilu postiklišu.